Pored posete manifestacija promotivnog karaktera, ove godine turistička organizacija Bela Palanka izradila je i ponudu sa svim turističkim lokalitetima ove opštine za jednodnevni izlet đačkih ekskurzija u Belu Palanku. Direktor ove turističke organizacije Miloš Lilić ističe da je cilj ove turističke ponude upoznavanje sa jednim od najstarijih mesta u Srbiji, nekadašnjom Remesijanom, današnjom Belom Palankom i gastronomijom ovog kraja. S obzirom da nemamo smeštenih kapaciteta u tom broju, jednodnevni izlet za sve koji žele da posete Belu Palanku, a podsjetit ću sve da je Bela Palanka stara više od 2300 godina, pored Niša i Ćuprije, najstarije mesto u Srbiji. To je prilika da đaci upoznaju Nikitu Remezijanskog, koji je odmah nakon cara Konstantina širio hrišćanstvo na ovim prostorima, tvorac jedne najdublje hrišćanske himne, Te Deum Laude Amus, videti miljokaz, videti baziliku iz rimsko-vizantijske epohe i mnogo toga za jedan dan. A pored toga ponudit ćemo im da se lepo provedu u ekološko-rekreativnom centru Banjica i da lepo jedu u našim restoranima. Mi ćemo se potruditi da ti restorani u tom periodu imaju i naše tradicionalnu Banjicu i papriku, specijalitete od paprike Vrtke. Naravno, ostaje sve na Ministarstvu prosvete, na školama, da vide da li ćemo dobiti neku ponudu za to, a to bi bilo stvarno jako dobro i to bi bio jedan iskorak više što se tiče promocije turističke ponude u Beloj Palanci. Da su dobre paprike pravi dobar ajvar pokazala je belopalanačka ekipa pre 4 godine u finalu takmičenja Izađi mi na teglu i osvojenom titulom ajvar majstora. I ove godine Bela Palanka se našla među 30 učesnika ove manifestacije. Organizator već ima određeni broj učesnika, u svakom gradu je to 15 ekipa. Ja mogu da kažem da mi je zadovoljstvo da smo za samo nedelju dana, odnosno za 5 dana popunili tih 15 ekipa. Imamo čak i 3 rezervne ekipe, tako da će 2. oktobra po 4. put u Beloj Palanci biti organizovan karavan Izađi mi na teglu. Organizator Bašta Mašta iz Beograda, što se takmiči tih 15 ekipa, postoji takozvani Tegla Bazar, gde je 8 štandova rezervisano za naša udruženja, naše privatnike koji se bave izradom suvenira i ostalih turističkih, da kažem, proizvoda, tako da smo i to popunili i to je prilika da tog dana prodaju. Deca će iz škole tradicionalno već doći, imaće određeni kulturno-umetnički program, tako da će negde oko 17-18 sati to 2. oktobra već proglasiti pobednike i znati koja ekipa ide u veliko finale. Do kraja ove nedelje građane očekuje i tradicionalna manifestacija Bela Palanka – Moja kuća za izbor najlepšeg dvorišta i terase. Do kraja godine turističku organizaciju Bela Palanka očekuje učešće na 15. Međunarodnom festivalu turističke publikacije Kofer slova 11. i 12. oktobra i na 14. Međunarodnom sajmu etnohrane i pića od 23. do 26. oktobra u Beogradu.